povukao je ministre iz vlade, a onda mu se raspala poslanička grupa. Pevač Slavi Trifonov želeo je da, kako kaže, prekine agoniju vladajuće koalicije, a doživao je da mu pojedini poslanici i ministri iz njegove partije okrenu leđa i pruže podršku vladi Kirila Petkova. Za saželenije... Nažalost, to nije parlamentarni projekat. Stranka postoji takav, narod je biznis projekt i tako je bilo postavljeno od početka. Nažalost, takav biznis projekt se realizovao nestručno i bez saglasnosti koalicionih partnera. Kao najbitniji razlog za prekid koalicije, Trifonov je naveo navodnu nameru premijera Petkova da povuče veto na početak pregovora Evropske unije i Severne Makedonije bez saglasnosti koalicionih partnera. Petkov to demantuje. Dvete pravitelstvo produžava da rabotat. Dvije vlade produžavaju da rade po tom pitanju, a bugarska vlada je jasno iskazala poziciju Bugarske i uslove koji treba da se ispune kako bi napredovali u pregovorima. Vladu Bugarske do sada su činile četiri partije, ali premijer Petko tvrdi da će bez podrške Trifonova moći da nastavi rad. Trenutna koalicijona vlada nastala je nakon velike političke krize u Bugarskoj, a tek posle tri izborna ciklusa u nekoliko meseci prošle godine. Označila je i kraj vlade dugogodišnjeg premijera Bojka Borisova i početak, kako su najavljivale nove vladajuće stranke, rušenja sistema koji je uspostavio Borisov, a koji je Bugarsku doveo do toga da važi za najkorumpiraniju državu u Evropskoj uniji. Građani različito gledaju na budućnost okrnjene vlade. Nenormalno je da u tako lijepoj zemlji živimo kao narod na ovakav način. Pitam se još koliko će eksperimentisati s nama. Trenutno ne vidim izlaz iz ove krize. Aktuelni političari su nesposobni. Nedostaju nam kvalitetni kadrovi. Ova vlada mora da ode. Zbog njih smo postali prosjaci. Uništili su sve nas u Bugarskoj. Nemamo ni za hljeb. Siromaštvo je zavladalo. Analitičari ocenjuju da je najjača partija vladajuće koalicije Nastavljamo promjene Kirila Petkova podcenila Trifonova. Vjerovali su da zbog komplikovane političke situacije i aktuelnih kriza niko neće imati hrabrosti da izađe iz vlade. Ipak to u slučaju partije Postoji takav narod nije bilo tačno i zato sada imamo krizu vlade. Bila je to loša procjena. Istovremeno, puna dva mjeseca Trifonov nije uopšte komunicirao sa liderima pokreta Nastavljamo promjene. Na taj način funkcionisane koalicije nije bilo moguće. Iz vlade inače poručuju da nije vreme za nove izbore u Bugarskoj jer je čekaju brojni zakoni kojima bi se obezbedilo 12 milijardi evra pomoći Evropske unije toj zemlji. Zoran Gozanović, Al Jazeera, Sofija.